sudbini rabe taj čudesni komunikacijski sustav, uglavnom za nalaženje partnera za parenje i da bi upozorili jedni druge na opasnost. Oko. Bog je stvorio svako biće sa čudesnim vidnim sustavom koji mu je potreban. Ljudska bića imaju čudesne oči koje im omogućuju da vide na kopnu. Čovjekov podvodni vid sasvim je zamagljen, zato što ljudsko oko ima poteškoća u fokusiranju ispod vode. Da bismo riješili taj problem, rabimo podvodne maske koje stvaraju zračni prostor oko naših očiju. Uz pomoć tih maski lako vidimo pod vodom. Ljudska bića rabe i visokotehnološke aparate za fotografiranje pod vodom. Dupinove oči su baš kao specijalne kamere koje im dopuštaju da jasno vide pod vodom i iznad nje. Imaju elastične leće na očima koje se šire i skupljaju omogućujući im fokusiranje pogleda ispod i iznad vode. To je dupinima vrlo važno i potrebno. Čim izrone na površinu, dupini paze na kretanja ptica. Gdje se ptice okupe, tu je i jato riba. Dupini to dobro znaju i koriste se tom informacijom da bi došli do lakog plijena. Specijalni dizajn u očima štiti dupine i od slane morske vode.